Na poziv fundacije Kralj Fejsal Reis ul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović boravi u posjeti Kraljevini Saudijskoj Arabiji. U jutarnjim satima Reis ul Ulema se sastao sa ministrom vjerskih pitanja Kraljevine Saudijske Arabije Abdul Latif al-Sheikhom i njegovim pomoćnicima. Na sastanku se razgovaralo o realizaciji protokola o saradnji između Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i Ministarstva za islamska pitanja Davu i upućivanje Kraljevine Saudijske Arabije koji je potpisan tokom nedavne posjete ministra al-Sheikha Bosni i Hercegovini. Ove godine Reis ul Ulema Kavazović je imenovan u Komisiju za izbor dobitnika nagrade za zasluge islamu koju svake godine dodjeljuje Fondacija nagrada Kralja Fejsal. Uvaženi Reis ul Ulema učestvovao je u radu komisije kojom predsjedava emir regije Mekka, njegovo veličanstvo princ Halid bin Fejsal i u ceremoniji proglašenja dobitnika ovogodišnje nagrade Kralj Fejsal. U komisiji su pored Reis ul Uleme Kavazovića istaknuti autoriteti iz svijeta islama, generalni sekretar organizacije islamske saradnje u Džidi Hussein Brahim Taha, generalni sekretar muslimanske svjetske lige dr. Mohamed Al-Isa, rektor Univerziteta El-Azhar dr. Mohamed El-Mahrasavi, generalni sekretar Errabite El-Mohamedije u Magribu dr. Ahmed Ibadi, generalni sekretar Asocijacije međunarodnog islamskog prava dr. Kutb Sano i rektor Univerziteta Fatani dr. Ismail Lutfi Džefak. Nagrada Kralja Fejsala je godišnja nagrada koju dodjeljuje Fondacija Kralja Fejsala, a dodjeljuje se posvećenim muškarcima i ženama čiji doprinosi čine pozitivnu razliku. Fondacija dodjeljuje nagrade u pet kategorija: služenje islamu, islamske nauke, arapski jezik, arapska književnost, prirodne nauke i medicina. Tri od pobrojanih se smatraju najprestižnijim nagradama u muslimanskom svijetu.